Poštovani gledaoci, dobroveče. Gledate Vijesti u 6. Evo u znaku kojih naslova protiče 18. dan marta. Iskristalisana dva koraka koja će Institut dr. Simo Milošević izvući iz krize. Održana javna rasprava povodom elaborata o procjeni uticaja na životnu sredinu bazne stanice na Sušćepanu. Dojave o postavljenim bombama jutro su stigle na mail adrese vrtića Naša radost i srednje mješovite škole Ivan Goran Kovačić. Pobjeda Albatrosa u pretposljednjem kolu Superlige u Bijelom polju. Vrijeme sutra oblačno i kišovito. Potpredsjednik vlade za rad, obrazovanje, zdravstvo i socijalnu politiku Srđan Pavićević i ministar zdravlja Vojislav Šimun menadžmentu i zaposlenima instituta dr. Simo Milošević predstavili su dva koraka za izlazak iz krize. Prvi je plan sanacije koji podrazumijeva uplatu 10 miliona eura pomoći, dok drugi podrazumijeva restrukturiranje ustanove u roku od 6 mjeseci. Potpredsjednik vlade Srđan Pavićević je na konferenciji za novinare nakon sastanka sa predstavnicima instituta uvjerio da stečaj nije opcija i kazao da su spašavanje i restrukturiranje instituta paket ekonomsko-pravnih normi, a inicijalno uključuje 300.000 eura pomoći koja će služiti da se održi proces rada. Prvi dio paketa je vezan za nešto što je lančani dio tog kompletnog paketa koji ima svoje tri koraka. Sljedeći korak je takozvani projekat spašavanja. Projekat spašavanja je da država se obavezuje da isplati do 10 miliona eura pomoći Igalu, a ti 10 miliona eura pomoći Igalu je ulaznica u takozvanu restrukturiranje. 10 miliona eura koje bi država dala Igalu, daje ih na 6 mjeseci pod uslovom da Igalo i Ministarstvo zdravlja, kabinet potpredsjednika, sva domaća i sva strana pamet u sklopu ekspertskih grupa, napravimo zajedno jedan kvalitetan održiv projekat jednog novog Igala. Naredni korak je sastanak komisije za rješavanje statusa instituta sa kog će predlog biti proslijeđen vladi koja bi do kraja sedmice trebalo da ga odobri, a nakon toga slijedi kreiranje aplikacije za pomoć od 10 miliona eura, pojašnjava Pavićević. Ali ta pomoć ide sa onom pomoću de minimis zajedno, to je 10 miliona i 300 hiljada eura, ali ta pomoć je vezana za dvije stvari, da se odblokiraju računi, da se nastavi kontinuitet rada, ali istovremeno je obavezujuća da u roku od 6 mjeseci krenemo sa projektom i da projekat za poslije toga 6 mjeseci bude kandidovan komisiji, odnosno instituciji koja se zove Agencija za kontrolu konkurencije i kvaliteta, uz njenu odobrenje da je ona u saglasju sa savremenim evropskim standardom iz te oblasti, odlazimo u proceduru restrukturiranja na bazi projekta koji smo već donijeli. Restrukturiranje ne znači i promjenu vlasničke strukture, a Pavićević uvjerava da je Žarko Rakčević kao vlasnik 27,4% akcija voljan da učestvuje u realizaciji projekta spašavanja instituta. Ministar zdravlja Vojislav Šimun kazao je da je cilj posjete bio da se prenese predanost svih nadležnih u rješavanju kompleksnog problema i nezavidne situacije u kojoj se nalazi institut. Mi ćemo kao resorno ministarstvo istrajati u tome da ta dinamika bude na adekvatnom nivou i još jednom zamoliti kako zaposlene, a tako i cjelokupnu crnogorsku javnost za još malo strpljenja da bi ovaj problem bio riješen. Da li je to dovoljno brzo u aktualnom trenutku u kojem se institut nalazi, postavlja se pitanje iz dva ugla. Iz ugla zaposlenih i dobavljača možda i nije, ali iz ugla ako otvorimo drugu perspektivu stečaj, postavlja se pitanje šta se tom prilikom dobija na strani zaposlenih i dobavljača. Ako institut ode u stečaj, zaposleni će ove zarade dobijati tek onda iz stečajne mase, mnogo kasnije od onoga što je prvi korak rješenja ovoga problema. Predsjednica sindikata Marija Obradović istakla je da stečaj nikome nije opcija, ali da je sada potrebno riješiti egzistencijalne probleme zaposlenih kojima plate kasne 3 mjeseca. Mi smo zaradili uslovno rečene naše zarade, ali zbog problema sa blokadom računa od strane Jugobanke i činjenice da je taj problem potrebno riješiti i da je potrebno za njega vrijeme, moramo da sačekamo da novac legne na račun. To je najveći problem. Kao što se sigurno sam upoznati, sindikalna organizacija i zaposleni su najavili proteste, odnosno štrajk za ponedjeljak 25. mart. Svakako ćemo na nivou izvršnog odbora organizovati sastanak da se vidi na osnovu informacija koje smo dobili
od ministra i od potpredsednika vlade šta i kako dalje, šta nam je činiti. Sastanku su pored ministra Šimuna i potpredsednika Pavićevića prisustvovali članovi odbora, direktora instituta, direktori i predstavnici svih sektora kao i predstavnici sindikata. U opštini Herceg Novi održana je javna rasprava povodom elaborata o procjeni uticaja na životnu sredinu bazne stanice, čija je gradnja planirana na Sušćepanu. Mještani ovog i okolnih sela zabrinuti su jer smatraju da je objekat opasan po zdravlje i život stanovnika. S druge strane, obrađivač tvrdi da se objekat ne nalazi u nedozvoljenoj zoni zračenja. Čak ni skoro tri sata javne rasprave o elaboratu o procjeni uticaja na životnu sredinu nisu bila dovoljna kako bi se veći dio mještana Sušćepana uvjerio da gradnja bazne stanice neće negativno uticati na njihovo zdravlje s obzirom da je predviđeno da bude izgrađena na 38 metara od prve kuće. Većina mještana, mjesne zajednice Sušćepan, Ratiševina, Trebesin, nije protiv izgradnje bazne stanice. Samo smo protiv toga da bude u blizini kuća. Znači, mi smo mišljenja da na području Hercegovske opštine postoji sasvim dovoljno slobodnih lokacija koje su van naselja. I da se pronađe neka tako adekvatna lokacija koja je na dovoljnoj udaljenosti od naseljenog mjesta čime životi i zdravlje građana neće biti ugroženi. S druge strane, Aleksandar Duborija, član tima obrađivača, kaže da je elaborat urađen prema pozitivnim normama i propisima koji definišu nedozvoljeno elektromagnetno polje. Tako da je sa tog stanovišta procjena validna, procjena je provjerljiva, i drugo, nemam šta da kažem. Znači, mi smo izračunali da se nijedan objekat ne nalazi u zoni nedozvoljenog zračenja. Duborija kaže i da su bazne stanice postavljene u samim gradskim sredinama, a ne samo u predgrađima i nenaseljenim mjestima. Bazne stanice imaju opseg svog nedozvoljenog zračenja, a kad se izađe iz tih granica nedozvoljenog zračenja, njen uticaj sa sadašnjim stručnom i naučnom podlogom je manji nego zračenje mobilnog telefona kojeg držimo kod nas. Ja pričam o neionizujućem zračenju, a što se na javnoj raspravi pomenulo, to je vrsta ionizujućeg zračenja koja je vezana za radioaktivni elemente. Mještanin Zoran Sladović, na čijoj parceli je predviđena gradnja 5G mreže, ističe da njegova parcela, kao i okolne, nisu predviđene za gradnju. Smo htjeli da budemo sigurni da neće uticati na zdravlje kako i moje i naših sugrađana, jer nalazi se u neposrednoj sredini i naše kuće i mi stanujemo tu. Tako da s te strane, ako se ukaže da ima nekakvih opasnosti po zdravlje, svakako će se odbiti, sekretarijat će to odbiti, ali za sad ide u javnoj raspravi. I sekretarijata za ekologiju i energetsku efikasnost kazali su da kada je ovaj projekat u pitanju, da su na raspolaganju imali dvije opcije. Pošto taj projekat baznih stanica se nalazi u drugoj kategoriji po uredbi o objektima u kojima se, da li se treba da se radi elaborat o uticaju na životnu sredinu ili ne treba. Znači, mi smo mogli kao sekretarijat da odlučimo da nije potrebno izrade elaborata za uticaju na životnu sredinu, ali smo odlučili da, obzirom da ipak na Sušćepanu žive ljudi i građani, prije svega nalazi se i u onom prirodnom okruženju, da je potrebno da se uradi elaborat o procjeni uticaja na životnu sredinu. Mi smo taj elaborat dobili i na osnovu toga smo onda organizovali, znači, javnu raspravu. Mještani su imali brojne primjedbe i na samu sadržinu elaborata. Zbog toga se uzdaju u petočlanu komisiju koju će formirati sekretarijat, a koja će provjeriti tačnost navedenih podataka. Mi se nadamo iz naše opštine da će kvalifikovana komisija to detaljno da pročita i analizira i eto čekamo neke nove podatke, nove odgovore. Nakon javne rasprave održat će se i javna tribina. Potom će se formirati stručna komisija koja će primjedbe uzeti u obzir, a obrađivač je u obavezi da unese predložene izmjene. Tek nakon što komisija pozitivno ocijeni elaborat, sekretarijat može da izda ekološku saglasnost. Dojave o postavljenim bombama jutro su stigle na mail adrese vrtića Naša radost. Djeca iz svih objekata ove predškolske ustanove su evakuisana i srednja mješovita škola Ivan Goran Kovačić dobila je prijeteći mail iste sadržine. Nakon policijskog pregleda ustanove, učenici su vraćeni u klupe.
Nakon dojave o bombi, pripadnici Centra bezbjednosti Herceg Novi pretresli su prostorije vrtića, obavješteni su i roditelji. Djeca su evakuisana. Mi smo prije nekoliko mjeseci imali obuku za postupanje u kriznim situacijama. Ovo se zaista podrazumeva jednom kriznom situacijom, tako da su djeca poslata kući u papučama da ne bude neke zabune. Prosto nismo imali vremena za prezuvanje, tako da se roditelji ne iznenade. Svaki naredni put kada se ovakve stvari budu dešavale, morat ćemo da postupimo onako kako nam naležu naše procedure i naši planove. Nakon evakuacije mališana detaljno su pretražene prostorije svih vaspitnih jedinica. Također poslata je ekipa u vaspitnu jedinicu Bijela, očekuje se da će sve vaspitne jedinice biti prekontrolisane. Ista stvar je sa toplom, naravno. Sutra redovno, tako? Sutra redovno. Ono što je dobro jeste što se kod nas svi objekti zaključavaju odmah, znači nakon što roditelji dovedu svoju djecu, tako da su prostori, odnosno objekti su sada bezbedni nakon što ih pregleda policija i ustanovi da zaista nema nikakvih razloga za uzbunu. Svakako mi nećemo prepustiti situaciju u slučaju, nego ćemo preduzeti sve moguće mjere. Danas je održan sastanak sa savjetom roditelja kako bi se sagledali naredni koraci, a organizovan je i sastanak sa upravnim odborom ove vaspitne ustanove. Mart je mjesec podizanja svijesti o značaju ranog otkrivanja karcinoma debelog crijeva. U okviru ovih aktivnosti u Hercegnovskom domu zdravlja u toku je program skrininga. U cilju sprječavanja i ranog otkrivanja karcinoma debelog crijeva u Domu zdravlja Herceg Novi rade skrining program. Karcinom debelog crijeva je treći po učestalosti, kod muškaraca odmah iza karcinoma pluća, a kod žena nakon karcinoma dojke. Svi oni u stvari koji su zainteresovani ne moraju ni čekati naš poziv. Za sve u stvari možemo poslati ovako jedan javni poziv da se jave svojim izabranim doktorima, svojim izabranim sestrama i da kažu da žele da odrade taj screening program. S tim što je jedini uslov u stvari koji tu treba da zadovolji, to je neko godište, jer je program namijenjen populaciji od 50 do 74 godine. Skrining ili rano otkrivanje raka debelog crijeva predstavlja primjenu testa u cilju ranog otkrivanja bolesti kod osoba bez simptoma. Skrining podrazumijeva da se pacijent javi izabranom doktoru i ispuni određeni upitnik. Nakon ispunjenog upitnika dobije se određena ampula, odnosno jedan takozvani kit u koji nama pacijent treba da donese uzorak stolice. Znači, brzo, pouzdano, bezbolno donesete uzorak stolice i uzorak stolice se šalje na analizu gdje se otkriva prisustvo skrivene krvi. To je ta znači neka krv koja se ne vidi golim okom. Znači, vi to ne možete vidjeti golim okom, ali se negdje može pojaviti mala količina krvi koja se otkriva određenim imunohemijskim analizama. Ako je nalaz krvi negativan, tu završava screening program. Ako je pozitivan, idemo u dalju proceduru. Dalja procedura podrazumijeva rađenje kolonoskopije. U posljednjem periodu došlo je do porasta malignih bolesti, a prevencija ima ogroman javnozdravstveni potencijal i predstavlja najefikasniji pristup u kontroli malignih bolesti, jer je moguće eliminisati, mijenjati ili uticati na približno 2/3 faktora rizika koji su odgovorni za nastanak kancera. Bogat filmski program nastavlja se tokom ove sedmice u Dvorani Park. Hercegnovska publika imaće priliku da vidi širok spektar filmova, od dobitnika Oscara, najnovijih domaćih filmskih hitova do animiranih ostvarenja. Filmski program u Dvorani Park otvorit će novo domaće ostvarenje Jorgovani, u kojem glavne uloge tumače Sloboda Mićalović i Ivan Bosiljčić, koji će zbog velikog interesovanja biti prikazani 21. marta. Ovoga puta film Jorgovani, veliki filmski hit u regionu i kod nas, koji ove godine prati lijep trend premijera domaćih filmova, čemu se jako radujemo. Pored naravno velikih hitova koji će obilježiti ovu godinu, a vjerujem da većina ljudi željno iščekuje da vidi
To su ovi oskarovski filmovi kao što je Dina, drugi dio, kao što su Jadne stvari, u kom glumi, znamo svi, Emma Stone koja je dobila Oscara baš za tu ulogu. Idu nam film Ferrari. Na repertoaru su i filmovi za najmlađe, Kung Fu Panda 19. marta, Priča o čarobnom maču 20. zatim 28. marta Kuce u operi i film Lesi 30. marta. Nismo, naravno, zaboravili najmlađe. Imamo Kung Fu Pandu, četvrti dio. Imamo Kuce u operi, divan, sladak, dječji film. I imamo Lesi, dugo očekivanu Lesi. Moram samo naglasiti da ova dva prethodna su animirani filmovi, dok je Lesi igrani film. Oskarovski film Jadna stvorenja je na programu 20. marta, dok će 29. marta biti prikazana topla porodična filmska priča Sunce mamino sa Brankom Katić u glavnoj ulozi. Predviđam da će također biti veliko interesovanje i za taj film. Jeste film Sunce mamino, u kome jednu od glavnih uloga igra Branka Katić, koju svi volimo i jedva čekamo da vidimo na filmskom planu. Rekla bih vam da mjesec mart nije kraj našeg bioskopskog života, da je početak nečega drugo što ćemo imati u aprilu, a jedino što bih ja sad iskoristila da vam kažem jeste da će publika imati priliku da vidi pobjednički film iz mreže festivala Jadranske regije, a to je Luksemburg, Luksemburg. Kraj ovog mjeseca zaokružit će projekcija biografskog filma o čuvenom italijanskom vozaču formule Enzo Ferrari, Čovjek i mašina, 30. marta. Cijena ulaznice za animirani film je 3 eura, dok je za dugometražna ostvarenja 4 eura. Trodnevno izdanje ovogodišnjeg 9. strip vikenda završeno je sinoć žurkom i koncertom benda Low Voltage. Izložba jednog od najuspješnijih svjetskih strip autora Italijana Mila Manara, panel diskusija, radionice i koncerti bili su dio 9. izdanja Strip Vikenda, koji je, kako ističu organizatori, uspješno realizovan. Mi smo prezadovoljni, apsolutno prezadovoljni kako je sve proteklo. Dakle, sve što smo planirali smo i ostvarili. Svi programi su završeni onako kako je trebalo da bude. Potvrda uspješnosti su, kaže Mandić, utisci italijanskog maestra stripa Mila Manara, autora ilustrovane verzije kultne knjige Umberta Eka Ime ruže, što je i bio slogan ovogodišnje manifestacije. Kada je sjeo da priča s nama, rekao je: ja ipak ne zaslužujem ovo ovoliko. To govori o njegovoj skromnosti, zaista. I on, kao čovjek koji je sve prošao u životu, čovjek koji ima 79 godina, koji već 55 godina izdaje svoje stripove i svoju umjetnost, je kazao da jesam ja neko u svijetu ko znači nešto umjetnosti, ali ovo nisam nikada doživio. Nakon uspješne organizacije Strip Vikenda, organizatori nastavljaju sa pripremama za jubilarno 18. izdanje Strip Festivala, za koji, kao i do sada, pripremaju brojna iznenađenja. Ono što smo već najavili je dama koja je najvažnija u trenutno uopšte u svijetu 9. umjetnosti, Jill Thompson. To je prvi od 12 specijalnih gostiju. Lagano ćemo najavljivati svih 12 gostiju. Sve to već potvrđeno. Imamo zaokružen i muzički program. Dakle, kao što sam već rekao, možemo da najavimo da će na otvaranju da bude jako poznata i popularna rock grupa iz Zagreba D-Tour. Trodnevno izdanje ovogodišnjeg Strip Vikenda završeno je žurkom i koncertom benda Low Voltage. Odbojkašice Herceg Novog i Albatrosa ostvarile su pobjede u 17. kolu Super lige. Herceg Novi je obezbijedio plasman u play-offu bez poraza, dok je Albatros odličnim igrama u završnici osigurao opstanak. U posljednjem susretu kola Albatros je slavio u Bijelom polju. U okviru 17. kola odbojkaške Super lige, odbojkašice Albatrosa su ostvarile pobjede u Bijelom polju. Ekipa Branke Obradović slavila je protiv Jedinstva rezultatom 3:0,
po setovima 25-15, 25-19 i 25-16. Marija Valjarević i Viktorija Polaževec ostvarile su po 9 poena, dok su po 7 upisale Pitkurska i Čurović. Najefikasnija na meču bila je kapitenka Jedinstva Gordana Mačgalj sa 10 poena. U jedinom meču sa 4 seta ovog vikenda Morača je slavila na gostovanju protiv Mediterana 3-1 i obezbijedila play-off uz Herceg Novi i Luku Bar. U posljednjem kolu za mjesto u top 4 borit će se Galeb i Budućnost. Galeb dočekuje Rudar, a Budućnost Jedinstvo. U posljednjem kolu Superlige šampionke Crne Gore igračice Herceg Novog gostuju Morači, dok Albatros dočekuje Luku Bar. U organizaciji streličarskog kluba Savina u sportskom centru Igel održan je 16. kup mimoze u streličarstvu uz učešće 36 takmičara iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije, Sjeverne Makedonije i Crne Gore. Najzvučnije ime na kupu svakako je Dejan Stojanović, reprezentativac Srbije, osvajač bronze na Evropskom prvenstvu u Hrvatskoj, inače bivši član streličarskog kluba Savina. Tu sam počeo u klubu, streličarskom klubu Savina, i ovdje sam na prvim turnirima učestvovao i prve rezultate postigao, prve medalje. Sad, splet okolnosti bio takav da sam morao da promijenim sredinu i da se takmičim u drugoj državi, ali ti osnove, ti početci ovdje su nezaboravni. Da nije bilo Savine, nikad ne bi bilo ni moje streličarske karijere. Dejan je kvalitet potvrdio na kupu mimoze, osvojivši prvo mjesto u disciplini goli luk. Drugi je bio Ante Beader iz Hrvatske, dok je treće mjesto i bronzana medalja pripala Maji Filipović, članici streličarskog kluba Savina. Tu smo već 7 godina za redom, koji svake godine uvijek smo dobro došli i zato se odazivamo i stalno dolazimo tu, baš zbog toga što dolazi iz cijelog regiona natjecatelji, tako da evo. Putiti su odlični, domaćine su još bolji. U disciplini instinktivni luk prvo mjesto pripalo je Nikoli Gardaševiću iz Podgorice. Drugi je bio Irfan Mehmed iz Sjeverne Makedonije, dok je treći Nebojša Vučetić, član streličarskog kluba Savina. U disciplini recover luk prvo mjesto pripalo je Marku Vuliću iz Niša. Drugi je bio Nikola Stefanović iz Košutnjaka iz Beograda, a treći Nikola Vukčević, član streličarskog kluba Kotor. U disciplini složeni luk prvo mjesto pripalo Ivici Stankoviću iz streličarskog kluba Podgorica. Drugi je bio Dejan Stanković, član streličarskog kluba Zatočnik, a treći Miroslav Popović iz Podgorice. Kuriozitet je da su na kupu mimoze podjednako zastupljene takmičarke i takmičari. Ovo mi je drugi put na ovom turniru. Atmosfera je predobra, prelepo je, druženje, gađanje. Mislim da je sve na jednom nivou i nadam se da ću i narednih godina da dolazim. Organizatori, članovi streličarskog kluba Savina, mogu biti zadovoljni ovogodišnjim izdanjem Mimoza Kup. Sve je na vrijeme kao što je planirano i nema, što kažem, baš nikakvih problema da se odvija u najboljem redu, što će rezultirati naravno njihovim dolaskom sljedeće godine. Kao organizator mi smo prezadovoljni odzivom i tokom turnira. Kup mimoze u streličarstvu prošao i dobrom druženju i solidnim rezultatima. Po riječima takmičara, organizacija je bila odlična, a uprava streličarskog kluba Savina ima u planu organizaciju još jednog međunarodnog takmičenja u Herceg Novom u 2024. godini. U organizaciji teniskog kluba Herceg Novi ovog vikenda održan je tradicionalni 7. Mimoza turnir za veterane. Na takmičenju je učestvovalo 70 takmičara iz Crne Gore i regiona, a po ocjeni organizatora druženje je bilo u prvom, a rezultat u drugom planu. Ovaj turnir inače neko manji nego onaj ljeti, uglavnom pozivamo ljude na turnir. Došlo bi sad 150, ali mi nemamo kapaciteta. To je ovo što imamo terena trenutno slobodnih, tako da u svakom slučaju nekih 75 takmičara, zadovoljni, umorni, ali ono nasmijani, tako da je to u prilike neki siže turnir. Turnir se održava u dvije kategorije, dubl i mix dubl, a u utješnoj grupi u kategoriji 95+, prvo mjesto pripalo je dublu Rakočević Kašćelan iz Kotora.
tradicionalno već to mi iz Kotora dolazimo tu, družimo se u kontinuitetu godinama, kao i svaki put bila je dobra organizacija, jako zanimljivo učešće, bilo dosta dobro, dosta takmičara, a prije svega tri lijepa provedena dana, uz to još kad dođe pehar, onda je sve to još i ljepše. Najuspješniji u generalnom plasmanu u kategoriji muški dubl bili su Vlada Subašić i Vesko Savić iz Srbije. U ženskom dublu najbolje su bile Stojanović i Bašić iz Dubrovnika, a titulu u miks dublu osvojio je par Subašić-Palfi. Uživancija, divno vreme, divna ekipa, sve savršeno organizovano, uživali smo. Finalni meč, odlični protivnici, ali mi smo bili za nijansu bolji. Ne bi ništa dodao, 5+, sve 5+. Imali smo kontrolu i tako. Pehare i medalje najuspješnijima uručili su predstavnik opštine Đorđe Arnaut i predsjednik teniskog kluba Herceg Novi Ilija Peulić. Vrijeme s jutra, u prvom dijelu dana kišovito, poslije podne razvedravanje. Vjetar mjestimično umjeren do jak, tokom noći na udare veoma jak. Temperatura vazduha u Herceg Novom od 5 do 17 stepeni. Poslušajmo još jednom vijesti dana. Iskristalisana dva koraka koja će Institut dr. Simo Milošević izvući iz krize. Održana javna rasprava povodom elaborata o procjeni uticaja na životnu sredinu bazne stanice na Sušćepanu. Dojave o postavljenim bombama jutro su stigle na mail adrese vrtića Naša radost i srednje mješovite škole Ivan Goran Kovačić. Pobjeda Albatrosa u pretposljednjem kolu Superlige u Bijelom polju. Vrijeme s jutra oblačno i kišovito. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Od 20 sati gledajte emisiju Sportska sedmica koju uređuje kolega Dejan Bijelić. Želimo vam ugodno veče uz naš program.